U sklopu projekta pod nazivom Partnerska mreža za omladinske inicijative, stvaralaštvo i razvoj, učenici gimnazije Sveti Kirilo i Metodije u saradnji sa Narodnom bibliotekom Detko Petrov obeležili su Dan planete Zemlje. Projekat ima za cilj da kroz treninge edukuje mlade i od njih napravi lidere, rekla je direktorka biblioteke Albena Milev. Projekat koji radimo u saradnji sa opštinom Omin Prohod iz Republike Bugarske pod nazivom Partnerska mreža za omladinske inicijative, stvaralaštvo i razvoj ima za cilj da edukuje mlade. Kada kažem mlade, mislim na omladinu uzrasta od 15 godina pa naviše, da se oni edukuju i da postanu lideri. O dosadašnjim, aktuelnim kao i predstojećim aktivnostima Mileva kaže. Mi smo te obuke izvršili, već u dva treninga su bila. Prvi trening je bio u trajanju od 5 dana, drugi od 4 dana. Mladi lideri su već spremni, dali su svoje ideje, formirani su omladinski klubovi, jedan pri biblioteci, jedan u gimnaziji, formiran je jedan omladinski klub u Narodnoj biblioteci u Pirotu, jedan u srednjoj stručnoj školi u Pirotu. Tom prilikom na drugom treningu mladi su dali svoje ideje koje sada pretvaraju u ono što se zove opipljivo nešto, a to nešto će se desiti danas u 12 sati na platovu ispred Centra za kulturu. Oni imaju kampanju povodom Dana planete Zemlje, a sledeće nedelje nam predstoji još jedan trening da oni vide šta dalje raditi kada napravimo i taj korak da sve bude bliže finalu, da vidimo šta dalje predstoji. Današnja manifestacija ima za cilj obeležavanje Dana planete Zemlje koji se svake godine obeležava 22. aprila. Ovoga puta slogan je Mali koraci, veliki uticaj, promeni sebe, rekao je učenik gimnazije Aleksa Nikić. Današnja manifestacija je u cilju Dana planete Zemlje koji se obeležava 22. aprila. Slogan je Mali koraci, veliki uticaj, promeni sebe. Program su pripremili i sproveli učenici 1., 2. i 3. razreda gimnazije, a učešće su uzeli učesnici osnovne škole kao i najmlađi iz predškolske ustanove, kaže učenica Helena Stojanov. Organizatori ove manifestacije smo mi, odnosno omladinski klubovi biblioteke Detko Petrov i gimnazije Sveti Kirilo i Metodije, a odnosno učenici 2., 3. i 4. godine gimnazije Sveti Kirilo i Metodije. Kao učesnike, po našoj želji, uzeli smo i osnovnu školu, a i predškolsku ustanovu. O samom sadržaju programa i aktivnostima govori Teodora Aleksov, učenica gimnazije. Mi smo odlučili da kažemo za početak nešto o samom Danu planete Zemlje i nešto o ekologiji. Posle toga će se prezentovati prezentacija na bilbordu i zatim ćemo sa mališanima iz predškolske ustanove praviti razne stvari od papira i reciklažnog materijala. Najinteresantnije je bilo najmlađima koji su od reciklažnih materijala pravili različite figurice, a svim učesnicima i posetiocima podeljene su kese sa logom akcije od reciklažnog materijala.